Evropska policijska agencija Europol objavila je saopćenje povodom jučerašnjih hapšenja u Bosni i Hercegovini, prilikom čega su uhapšene 23 osobe. Oni navode da je riječ o užem krugu mete visoke vrijednosti koja je ranije uhapšena kao šef superkartela, što je Edin Gačanin. Među 23 osobe koje su jučer uhapšene nisu samo pomagači, već i korumpirani dužnosnici identifikovani kao pomagači kriminalnih aktivnosti mreže. Uoči ove akcije BH organi su prije uhapsili dvojicu osumnjičenih i zaplijenili 55.000 eura u gotovini, 8 komada vatrenog oružja, 11 policijskih radiostanica i dokumentaciju o pranju novca. Na dan provođenja akcije službe za provedbu zakona dodatno su oduzele gotovinu, automobile, laptope i izuzeli druge dokaze. Europol je podržao jučerašnju akciju koja, kako su kazali, služi kao još jedna prekretnica u borbi protiv takozvanog superkartela, Saveza kriminalnih mreža koje su kontrolirale veći dio evropske trgovine kokainom. A povodom jučerašnje akcije oglasili su se i iz SIPE. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu jučer su privremeno obustavili transakcije za neke od privedenih osoba. I SIPE dodaju da je prilikom rada na predmetu u jednoj od komercijalnih banaka izvršen pretres jednog sefa, dok je drugi sef blokiran. Kantonalni sud u Sarajevu potvrdio je optužnicu protiv Ibrahima Hadžibajrića, bivšeg načelnika Sarajevske općine Stari grad, te Elmedina Karišeka, Sejda Hadžibajrića, Almede Stanović, Fahrudina Novalije i firme Plaza Group, i to zbog najtežih koruptivnih krivičnih dijela propisanih zakonima Federacije Bosne i Hercegovine i kantona Sarajevo. Inače, ovo je prva optužnica u kantonu Sarajevo nakon uvođenja ovog krivičnog djela u krivično zakonodavstvo kantona. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović sastao se danas u Sarajevu s delegacijom Grupe prijateljstva Francuska-Zapadni Balkan u Senatu Republike Francuske. Sastanku je prisustvovao i ambasador Republike Francuske u Bosni i Hercegovini François Delmas. Bećirović je izrazio zahvalnost na podršci Francuske u svim oblastima, a naročito pri donošenju odluke o početku pristupnih pregovora naše zemlje s Evropskom unijom. Razgovarano je i o usvajanju rezolucije o 11. julu kao Međunarodnom danu sjećanja i obilježavanje genocida u Srebrenici počinjenog 1995. godine. Izražena je zahvalnost Francuskoj i njenom predsjedniku na podršci rezolucije o genocidu, što je ocijenjeno kao još jedna potvrda prijateljskih odnosa Bosne i Hercegovine i Francuske. Nema znakova usporavanja izraelske vojne akcije, vrše se nemilosrdni zračni napadi i agresivne operacije na terenu u sjevernom, centralnom i pretrpanom južnom dijelu pojasa Gaze. U centralnim područjima u proteklih 48 sati napadnuti su izbjeglički kampovi Nuseirat, Burej i Magazi, kao i dijelovi Deir al-Balaha grada o koji je rečeno da su ljudi sigurni. Nakon što se izraelska vojska povukla iz Han Yunisa ranije ovog mjeseca, stanovnici svakodnevno odlaze u bolnicu Nasr u potrazi za tijelima svojih najmilijih kako bi ih mogli pokopati na drugim lokacijama u trajnim grobovima. Agencija civilne zaštite kaže da su od petka u bolničkom dvorištu pronađena ukupno 283 tijela. Međunarodni odbor Crvenog križa dao je 1500 vreća za mrtve i zaštitnu opremu medicinarima kako bi pomogli u prekopavanju terena i premještanju tijela. U 200 dana napada Izraela na pojas Gaze ubijena su 34.183 Palestinca. Pod ruševinama i pored puteva ima još mrtvih, ali zbog prepreka izraelskih vojnika, medicinski timovi i službenici civilne zaštite ne mogu doći do tijela. Desetine ljudi uhapšeno je tokom propalestinskih protesta na Univerzitetu New York na Manhattanu u Sjedinjenim Američkim Državama. Mediji su objavili da su službenici njujorške policije intervenirali tokom protesta koji su organizirani u cilju osude izraelskih napada na pojas Gaze. Desetine je uhapšenih tokom noći, a školski upravitelji krenuli su u akciju. Mohamed Halil, aktivista sa Univerziteta Kolumbija, pozvao je svoju instituciju da prestane finansirati industrije povezane s ratom. Neki jevrejski studenti u međuvremenu kažu da je veliki dio kritika Izraela skrenuo u antisemitizam i učinio da se osjećaju nesigurno.